Potpisivanjem današnja tri ugovora rešavaju se dugogodišnji problemi u vezi sa elektrosnabdevanjem na pojedinim gradskim lokacijama. Ugovore su potpisali direktor javnog preduzeća Direkcija za izgradnju i uređenje grada Zrenjanina Goran Kravarušić i direktor elektrodistribucije Slobodan Stojkov, uz prisustvo zamenika gradonačelnika Saše Santovca. A ukupna vrednost ugovora koji će u narednom periodu biti potpisani iznosi 80 miliona dinara. Danas smo potpisali tri ugovora čija vrednost preko 30 miliona dinara. Rešavamo dugogodišnji problem, ili da kažem vekovni, sad već problem naselja Lemirski drum. Ljudi koji dugi niz godina i decenija zahtevaju da se uredi elektrifikacija ovog naselja. Potpisivanjem današnjeg ugovora ulazimo u proceduru rešavanja tog problema. Predviđena sredstva za ovu investiciju su 13 miliona dinara. Isto tako potpisujemo ugovor kojim se uređuje lokalitet Uroš Predić, izgradnja trafostanice i ono što smo prilikom davanja placeva i kupovine placeva od strane Direkcije za uređenje i izgradnju grada bili u obavezi, danas to realizujemo. Isto tako, da bi se sprovela investicija koja je potpisana prošle godine sa italijanskom kompanijom Citip, potrebno da se izmesti dalekovod, vrednost te investicije je 13 miliona dinara i danas smo potpisali ugovor o izmeštanju dalekovoda. Za sve ove investicije koje sam naveo i koje nas očekuju ove godine, 50% je učešće grada, 50% Elektrovojvodine, tako da 40 miliona dinara će grad Zrenjanin ove godine izdvojiti zajedno sa Elektrovojvodinom u investicijama u ovom gradu. O problemima sa kojima su se susretali u vikend naselju Elemirski put nešto više rekao nam je stanovnik tog naselja Rade Lević. Problemi su bili za sve imaoce parcela tamo i nazovimo vikendice, ali nisu vikendice, već u to kućice gdje se bili alati i tako dalje. Ima koji su stanovali tamo, ali sad se situacija menja. Dolaskom struje, to se menja. Ja sam na tom teritoriju 40 godina i 40 godina čekam struju. Znaš, evo došao je trenutak, zahvaljujući dobrim ljudima, došao je trenutak da dođe i da stigne struja. Nakon današnjeg potpisivanja ugovora očekuje se da će ovaj deo naselja u naredna 3 do 4 meseca biti snabdeven električnom energijom, rekao je zamenik gradonačelnika Saša Santovac.